Na Zvezde može biti zadovoljno onim što su pokazali fudbaleri dva tima. Mihajlović koji je najzaslužniji za sada Savićević. Slobodan udarac u korist Beograđana, Savićević pa Mihajlović. Mihajlović, dobra lopta prema Savićević. Savićević, dobra lopta prema Lukiću. Fina kombinacija Lukića. Drugi korner za Crvenu Zvezdu. U strani Savićevića. Edva i sada pored Savićevića Pintul. Savićević, fantastična finta Savićević. Desetku, potez velemajstora. Ričića, Savićević. Savićević u solu. Radinović pa Savićević. Odličan centar. Savićević, ponovo Savićević i još jedan. Ivić prema Savićeviću. Prilika za Savićević. Savićević ima priliku da organizuje kontranapad Crvene Zvezde. Sada se Savićević izborio za ovu loptu. Savićević u stilu pravo.